sam jučer prekjučer čitao malo o tome šta donosi ta 5G tehnologija. Na gore je očigledno prvo u redu da postane članica Europske unije. Dakle, moramo primijetiti da se promijenila klima u odnosu na pitanje proširenja Europske unije. Dakle, zlatno vrijeme proširenja koje se događalo u godinama nakon pada Berlinskog zida, mi na prostoru ex Jugoslavije smo još jednom prokockali. Mi smo u to vrijeme ratovali i propustili tu euforiju. Danas treba da primijetimo da je ta klima izmijenjena i da je, zahvaljujući krizama kroz koje je prošla i kroz koje prolazi Europska unija, ona danas mnogo suzdržanija u odnosu na politiku daljeg proširenja, posebno u odnosu na tempo daljeg proširenja. Cilj jedan kao da odlazi iz perspektive zemalja? To je jasno, a rekao bih i to je legitimno. Nijesu ni Rusija, ni Kina male zemlje, nego su to igrači na globalnoj sceni. I oni sigurno, kao i sve druge velike zemlje, gledaju kako da na najbolji način popune prostor kojim se ukaže kao slobodan. Dakle, ovdje nije pitanje to što Rusija, Kina ili neka treća zemlja ima svoje interese na Balkanu. Ovdje je pitanje zašto Evropa prepušta taj prostor bilo kome drugom. Nažalost, kada govorimo o tome šta se nudi Balkanu kao moguća alternativa evropskoj i euroatlantskoj integraciji, ja bih kazao ništa. Previše dugo traje i da je to već dovoljno otežavajuća okolnost za... Alternative onome što imamo kao ponudu su zapravo rušenje Evrope. Mi danas imamo na dijelu destrukciju Evrope. E, ja mislim da Evropa mora da se zaštiti od te destrukcije i mora da jasno prepozna svoje strateške interese. Interes Evrope je da bude ujedinjena, da bi bila konkurentna. Nema nikakve sumnje da ima reperkusije na Evropu, a onda svakako utiče i na sve evropske politike, uključujući politiku proširenja. Dakle, danas je potpuno jasno da ni u Velikoj Britaniji, ni u Evropi niko ne zna šta će se zapravo dogoditi sa Brexitom. Pozicije dok se Evropa razmišlja kao u susjednim zemljama. I finalno, znate, treba kazati da će možda ovo iskustvo sa Brexitom nakon što se dogodi finalni rasplet, ojačati Evropsku uniju. Dakle, ja nisam siguran da će se neka druga članica Evropske unije nakon ovog iskustva tako lako zatrčati da ponovi britansku avanturu. Pokazuje se naime da jeste teško ući u Evropsku uniju, ali očigledno nije ništa lakše izaći iz Evropske unije. Nesumnjivo da. Dakle, Rusija to i ne skriva. Rusija je kroz usta svojih zvaničnika nebrojeno puta poslala poruku Crnoj Gori. Nemojte u NATO jer to može ugroziti vašu stabilnost. To su posebno frekventno radili u susret parlamentarnim izborima 2016. godine i vidjeli smo na izborni dan kakav je pakleni scenarij bio pripremljen za Crnu Goru. Taj scenarij koji je podrazumijevao i likvidacije čelnih političkih ljudi koji je uključivao i oružani obračun ispred crnogorskog parlamenta i koji je uključivao nasilno preuzimanje vlasti u Crnoj Gori kako bi se Crna Gora zaustavila na putu do punopravnog članstva u NATO. Mi smo malo čas pominjali koje također na Balkanu imaju, da kažem, svoje strateške interese. Tamo ću. Aha, i...